Pentagon je prestao da komunicira sa Bundeswehrom, izjavio je nemački general Christian Freuding. Prema pisanju Atlantika, Freuding je ranije bio u stalnom kontaktu sa svojim američkim kolegama i mogao je da im pošalje poruke dan i noć, ali je nedavno komunikacija potpuno prekinuta. Američki list je za ilustraciju promenjenih odnosa naveo: na primjer, Trumpova administracija nije unapred obavestila nemačko ministarstvo odbrane o svojoj odluci da obustavi određene isporuke oružja Ukrajini. Da bi kontaktirao američke predstavnike, Freuding je navodno morao da stupi u vezu sa nemačkom ambasadom u Vašingtonu, iz koje potom neko pokušavao da pronađe nekoga u Pentagonu. A generalni sekretar NATO Mark Rutte ponovio je da trenutno ne postoji konsenzus koji je potreban da Ukrajina pristupi alijansi. Praktično je, kao što znate, potreban konsenzus svih saveznika da bi Ukrajina pristupila NATO-u, a trenutno, kao što znate, ne postoji konsenzus o pristupanju Ukrajine NATO-u, rekao je on novinarima u Briselu, prenosi Reuters. Rutte je rekao da očekuje nove doprinose saveznika programa PURL, mehanizmu za finansiranje naoružanja Ukrajine u narednim danima. Kazao je i da pozdravlja napore Sjedinjenih Američkih Država da okončaju rat u Ukrajini i izrazi uverenje da će oni na kraju vratiti mir u Evropu.